Jedna od prvih tačaka dnevnog reda, odnosno prva tačka je donošenje plana razvoja grada Pirota za period od 2021. do 2028. godine. Što se plana razvoja tiče, dosta smo čuli o njemu, javna rasprava je bila, imali smo okrugli sto, razgovarali smo o njemu, radi se o najvažnijem strateško-planskom dokumentu koji je u stvari vizija razvoja grada Pirota u narednih 7 godina. Plan definiše ciljeve i prioritete razvoja i tu su definisana 4 glavna pravca razvoja, a to je unapređenje javne uprave, zatim razvoj infrastrukture i zaštita životne sredine, razvoj društvenih delatnosti i razvoj privrede. Ovaj plan predstavlja osnovu za izradu budućih detaljnih planova i programa u pojedinim sektorima i oblastima. Zatim nam sledi usvajanje završnog računa budžeta grada Pirota za 2020. godinu. To je tema koja se svake godine u ovo vreme na sednicama pojavljuje i u toj u stvari finansijski izveštaj o izvršenju budžeta za 2020. godinu. Ono što želim da kažem povodom završnog računa, to je da se i u 2020. godini poslovalo domaćinski, da je na rashodnoj strani ostvarenje bilo manje, verovatno i najverovatnije i zbog situacije koju smo imali sa pandemijom COVID-19, ali da je ostvaren suficit od 452 miliona dinara i ta sredstva su prenešena u sada aktuelni budžet za 2021. godinu. Treća tačka dnevnog reda je uvek aktuelni rebalans budžeta za 2021. godinu. U toku prvih 6 meseci u budžetu je ostvarena dobra naplata, dobar je rezultat na prihodnoj strani budžeta i on iznosi 54 miliona 629 hiljada dinara. Bilo je puno zahteva praktično od svih budžetskih korisnika za dodatnim sredstvima, tako da naravno da je tu prioritetno pre svega gde je najneophodnije bilo, međutim ima puno toga, puno zahteva i puno tih odluka o dopuni finansijskih sredstava za različite programe i projekte, počev od mesnih zajednica, zatim obrazovnih institucija, zdravstvenih institucija. Znamo da je situacija sa pandemijom, COVID-om, situacija sa vakcinacijom otežala finansijski položaj naših zdravstvenih ustanova, lokalna samouprava je tu da uvek pomogne, tako da su značajna sredstva odobrena i u rebalansu i kao pomoć zdravstvenim ustanovama i domu zdravlja i opštoj bolnici, a i Zavodu za javno zdravlje kako bi se izborili sa pandemijom virusa. Tu su sredstva raspodeljena, znači, po programima i projektima, tako da je ukupan taj iznos u rebalansu tih finansijskih sredstava 54 miliona i 629 hiljada dinara.